Srbija sa logističke tačke gledišta jeste izvanredna platforma za sprovod. Hello, welcome. Good to see you. How are you? And Mr. Eskender Desai, he's a vice mayor. I think you have enough knowledge about questions. I ovaj dalekovod će omogućiti Srbiji kako da izvozi struju, tako i da je uvozi. Sutra kada se budu pojavili investitori, treba da budu sigurni da se neće suočiti sa problemom manjka struje. Srbija sa logističke tačke gledišta jeste izvanredna platforma za sprovod.